I o stvari koje je lijepo spomenuti jeste da džini imaju veću snagu od ljudi tu tjelesnu kada su u pitanju postupci. A ljudi su jači od džina kada je u pitanju, kada su u pitanju riječi. Kada su u pitanju ko? Riječi. Kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Kullayn ijtama'atil insu wal jinnu ala ya'tu bi misli hadzal Qur'ani la ya'tuna bihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira." Reci kada bi se sakupili i ljudi i džin da dođu sa ovim Kur'anom kako jeste, kaže, ne bi uspjeli. Pa je spomenuo prvo koga? Ljude. Reci kada bi se sakupili ljudi i džini, ne bi mogli napisati Kur'an te riječi takve. A kada govori o postupcima, kaže uzvišeni Allah: "Ja ma'šer el džini wal ins, in istata'tum en tenfuzu min aqtari samawati wal ardi tenfuzu, la tenfuzuna ila bi sultan." O skupino džina i ljudi, ako možete da prodrete kroz nebeske slojeve i zemaljske, pa prodrite, a ne možete osim velikom snagom. Pa je spomenuo tu prije koga? Džine prije ljudi, jer se radi o postupcima. Ifrit je kale, ifrit umnil džini, ene atike bihi kablente, kume mi makamik. Ja ću ti donijeti presto Sabe iz Jemena u Šam prije nego što ustaneš iz tog međlisa. Bilo da je međlis suđenja bio ili je bilo samo sjedinje ustane, s odno razilaženje među učenjacima. A dok reče onaj koji ima znanje iz knjige, kaže, ja ću ti ga donijeti šta prije nego što? Felemara ahu, odmah ga vidio. Nije ni trepno vidio ga tu ispred sebe. To je postupak. Pa su džini jači u postupcima, a ljudi su jači u šta? U riječima. I zato džini imaju mogućnost da se pretvore u čovjeka. Ibn Tejmije spominje u svojim fetvama u 13. tomu. Kaže, ja u zatvoru, kaže, a ljudi, a džini idu tamo, kaže, i pretvaraju se u mome liku i pričaju u moje ime. Kaže, ja u zatvoru nisam nikada iz zatvora izašao. I spominje u svome dijelu El Džavabu Sahih u drugom tomu. Spominje, kaže, ponekad kaže, čovjek traži nešto od svoga šejha. Dolazi kod kabura i traži nešto od šejha. I kaže, Allah, kaže, taj se džin, kaže, ne Allah, nema ništa sa tim izvršenja. Allah u smislu da ne džije to, Allah zabranjuje. Džin dođe i pretvori se u lik šejha i kada je tako se, kaže, pretvarali u moj lik i kaže, pozivali, kaže, neki džini koji su, kaže, mene voljeli. Pozivali, kaže, ljude u islam, kaže, pa kad primi islam, kaže, on mu pripremi gozbu, ugosti ga lijepo, izmeti ga, jel tako, i črami ga, zato što je primio islam, kaže, kao što sam ja činio. I kaže, to se dešavalo, kaže, više ljudi koji me dobro znaju, kaže, obavijestili smo tome, a ja u zatvoru, kaže, niko nisam pomirio, ne mogu izaći. Pa oni imaju veću moć kada su u pitanju ko? Postupci. Ali ljudi imaju veću moć kada je u pitanju govor, je li tako? Jesmo spomenuli zadnji put hadis. Inna minel bejani le sihra. Da je od lijepog izražavanja šta? Da je tu sihr. To, je li tako? Da čovjek se može jako lijepo izražavati. Pa su, znači, u tom se pogledu, je li, razlikuju jedni drugi. Naravno što, pazite, ovo je bitno podvući. Da džini dolaze da se u nečiji lik pretvaraju. To se rijetko dešava. Da ne bi čovjek došao, slomi ženu i onda kaže mu, Allahov robe, pa šta uradi? Ode iz kuće, nakon toga se vrati, šta je bilo? Tako i tako. Pa kaže, slomio se me bolan. Aj, gdje veze, ja kod Benje kahu pijem. I onda se čovjek pravda, ne. Islamski učenjaci kažu da ta opravdanja, ja kad sam to uradio, meni neko si, ja sam bio po sihrom, po djelovanju si, to ništa se ne prihvata. Jer je osnova da čovjek šta? Da je jedan, nema kopije, jedan je, i ono što uradi da za to odgovara. A ta vrata kada bi se otvorila, šta? To je neko džina uradio, ja tu veze nikakve nisam imao. Tako, to neće prihvatiti i policija. Znači, to opravdanje ne prolazi. Da čovjek ne bi rekao, čuli smo, bilo je nešto u vrijeme Ibn Tejmije, neko se je pretvarao, pa sad se džin, neko uradio nešto. Ne, ono što uradi tvoj lik, ti za to odgovoran. A to treba dokazati, suprotno treba dokazati. Pa ako možeš dokazati, dokaži. Ako ne možeš dokazati, ostaje da si ti.